agrarnim budžetom koji i ove godine iznosi 60 miliona, pola miliona maraka je planirano za podsticaje za proizvodnju industrijskog bilja, što je više nego prethodnih godina, kaže Pašalić, navodeći da je akcent stavljen na soju, suncokret i uljanu repicu. Ranijih godina maksimalan iznos bio je do 10.000 maraka po članu pravilnika za sve tri ove kulture. Ove godine su proizvođači u prednosti jer po svakoj od ovih kultura mogu da ostvare maksimalan iznos od 10.000 maraka. U resornom ministarstvu ističu da je obezbeđena snažnija podrška za nabavku postrojenja za biogas i određenu opremu, među kojom su i prese za cijeđenje ulja. Ovo područje ima veliki potencijal za proizvodnju industrijskog bilja, posebno soje, što je potvrđeno prošle godine kada je zasijano 400 hektara više nego prethodne godine. Ima dosta indikacija da bi ove površine sa sadašnjih 3000 hektara ove godine trebale porasti barem na 5000 hektara, a u narednim godinama i do 10.000 hektara. Uslov za podsticaje u ovoj oblasti je zasijana površina od pola hektara, a tržište je obezbeđeno jer fabrika za proizvodnju jestivog ulja Bimal otkupljuje industrijsko bilje po dobrim uslovima, konstatovano je na ovom skupu.